Opština Paraćin je odlično prošla na javnom pozivu za kandidovanje projekata za finansiranje izgradnje, rekonstrukcije, odnosno adaptacije objekata od javnog značaja ili njen projekat dogradnje sportskog objekta ulaznog hola hale sportova u Paraćinu u ukupnoj vrednosti od oko 46 miliona dinara dobio podršku. Realizaciju projekta će finansirati opština, država i fond za razvoj, i to opština i država obezbeđuju učešće od po 10%, fond uzima kredit kod domaćih banaka, a opština otplaćuje pola kredita u roku od 5 godina. Fond za razvoj opštine je poslao tipski ugovor o komisionu, koji razrađuje detalje finansiranja, ali i traži da opština izda menice kao garanciju da će servisirati kredit. Predsjednik opštine Saša Paunović i načelnik za financije i budžet Slobodan Janković objasnili su članovima opštinskog veća da prema zakonu o javnom dugu opštine ne mogu da izdaju menice na budžetska sredstva, da je i Ministarstvo financija pre par godina objavilo mišljenje koje to potvrđuje, međutim Fond za razvoj insistira na menicama. Isti problem imaju i ostale opštine čiji su projekti prošli, pa sada stalna konferencija gradova i opština pokušava da taj problem reši tako što će isposlovati da kao garancija u ovakvim i sličnim slučajevima služe odluke Skupština opština. U međuvremenu zatražena je saglasnost Ministarstva financija za izdavanje menica ukoliko to ne bude moglo da se izbegne. Zato će na Skupštinu ići i predlog odluke i ugovor o komisionu kako ne bi bilo problema u trenutku kada treba da počne realizacija projekta. Zaključeno je da se ne sme ispustiti mogućnost da se na ovaj način obezbedi polovina sredstava potrebnih za novi hol hale, pa je po hitnom postupku Skupštini upućen predlog odluke i ugovora. Po hitnom postupku znači da će se odluka i ugovor naći na dnevnom redu Skupštine zakazane za petak 29. oktobra. Pred opštinskim većem našao se i pravilnik o izmeni i dopuni pravilnika o unutrašnjoj organizaciji sistematizacije radnih mesta u opštinskoj upravi, kojim se nastavlja sprovođenje programa racionalizacije. Ovom izmenom broj sistematizovanih mesta je smanjen za jedno, pa ih sada ukupno ima 157. Inače, opštinska uprava trenutno ima 121 zaposlenog. Izmene obuhvataju i one koje su uzrokovane usklađivanjem sa Zakonom o državnoj upravi, zatim sa pravilnikom o vođenju registra investitora i pravilnikom o dodatnoj, obrazovnoj, zdravstvenoj i socijalnoj podršci detetu i učeniku. Veće je dalo saglasnost na ove izmene i dopune pravilnika. Opštinsko veće je razmatralo i žalbu Saše Marinkovića iz Paraćina na rešenje komunalnog inspektora kojemu je naloženo da se javne površine trotoara ukloni neregistrovano vozilo iz koga je vršio uslugu izrade i prodaje ključeva. Po oba osnova Marinković je prekršio Zakon o komunalnim delatnostima i odluku o obavljanju komunalne delatnosti, pa je veće odbacilo njegovu žalbu.